Siniša Kromek, star 29 godina, likvidiran je 6. augusta 2007. godine ispred autoperionice Lord na uglu ulice Miloša Crnjanskog i Kneginje Zorke u Šapcu. Maskirani napadač pucao je oko 6:30 uveče iz automobila u pokretu. Siniša je počeo da beže, ali napadač je izašao iz kola i potrčao za Sinišom, sve vreme pucajući. Siniša je pogođen sa 4 hica kalibra 7.65 mm u glavu i grudi i podlegao je povredama na putu za Šabačku bolnicu. Napadači su pobegli sa lica mesta u nepoznatom pravcu. Vlasnik perionice izjavio da ništa nije video. Ubijeni Saša Kromek u aprilu 2007. godine učestvovao je u jednom obračunu vatrenim oružjem na periferiji grada Šapca. On je pucao na Strahinju Rašetu, potom se neko vreme skrivao u Novom Sadu, a mesec i po dana pre likvidacije pojavio se u Šapcu. Strahinja Rašeta likvidiran je 2008. godine dok je postavljao eksploziv ispod jednog džipa. Kako se pretpostavlja, on je već bio mrtav kada je nepoznati ubica aktivirao eksploziv. Sve je trebalo da izgleda kao da je Strahinja postavljao eksploziv i usled nestručnog rukovanja došlo do eksplozije. Ali porodice i prijatelji ne veruju u tu verziju događaja i tvrde da je Strahinja likvidiran. Policija je uhapsila više osoba iz Šapca. 2015. godine Milan Ostojić, zvani Sandokan iz Šapca, osuđen je na 20 godina zatvora zbog postrekivanja na ubistvo Siniše Kromeka. Iste godine apelacioni sud je smanjio kaznu na 10 godina. Igor Marković, koji je u optužnici opisan kao jedan od organizatora grupe, osim za ubistvo Kromeka, on je osuđen i zbog postrekavanja na ubistvo Željka Radovića. On je osuđen na 20 godina zatvora, apelacioni sud je smanjio kaznu na 15 godina. Kazne su smanjene i ostalima pripadnicima grupe. Nebojši Sarajli je za pomoć nakon izvršenog ubistva. On je osuđen na 4 godine zatvora. Bojan Jovanović je oslobođen optužbi za ubistvo, a osuđen je na 7 godine zbog šverca heroina. Zoran Stevanović. Kazna je povećana sa 5 godina na 9 godina zbog pljačke pošte u Splitu u martu 2008. godine. Thank you.